Ovih dana privodi se kraju mapiranje biciklističke rute Novi Pazar, Tutin, Sjenica preko Pešteri. Taj projekat iniciran je od strane SEDE i turističke organizacije Sandžaka, a sprovodi ga Centar za turizam, kulturu, omladinu i sport iz Tutina. Projekat finansira Ministarstvo turizma, trgovine i telekomunikacija u vrijednosti od preko 10 miliona dinara. Biciklistička ruta Novi Pazar, Tutin, Sjenica unesena je u GPRS sistem, postavljena je izrađena saobraćajna turistička signalizacija, infotable i određene lokacije za odmorišne punktove. Planirano je da na ovoj ruti bude 9 odmorišnih punktova, 3 u Novom Pazaru i 6 u Tutinu, a oprema za njih danas je dopremljena u Tutin i bit će postavljena narednih dana. Trenutno se nalazimo u trećoj fazi tog projekta koja podrazumeva postavljanje turističko-saobraćajne signalizacije od 394 znaka, kao i nekoliko infotabli u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici. Projekat finansira Ministarstvo turizma, trgovine i telekomunikacija Republike Srbije, a inicijator ovog projekta je naša regionalna razvojna agencija SEDA, kao i regionalna turistička organizacija iz Novog Pazara. A nosilac projekta je naš centar, dakle Centar za kulturu, turizam, omladinu i sport opštine Tutin. Vrednost projekta je 10 miliona dinara. Naš je cilj da dobijemo stazu, odnosno da dobijemo označavanje u onim gabaritima kako je to propisano svim standardima. Ovo je jedan veoma značajan projekat za sve tri opštine. Mi očekujemo da će ova ruta, pošto se ovom prvom fazom, znači pravi ruta, a ne biciklistička staza, da nakon ovoga mi pripremimo jedan veliki program jer imamo kompletan materijal i da onda od Evropske unije ili od nekih drugih donatora tražimo novac, možda i od Republike Srbije, od resornog ministarstva, tražimo novac za izgradnju staze koja će ići tom rutom. Ova priča je krenula 2018. i 2019. godine kad smo promovisali biciklizam kao zdrav način života i kad smo promovisali turističke potencijale opština Pazar, Tutin i Sjenica. Nadam se da ćemo u narednom periodu organizovati sad već za nekih 20 dana jedan MTB maraton upravo rutama koje su obeležene u prvoj i drugoj fazi i sa odmorištima, što znači da smo stavili veliki akcenat na biciklizam, aktivan odmor u prirodi, pešačenje i planinarenje. Nadam se da će u narednom periodu iz ovog projekta izaći još neki novi projekti. Projektom je planirana glavna ruta, 8 sporednih i 3 spojne, a rok za završetak svih radova je 1. jun ove godine.